Ni dan nakon usvajanja prijedloga ugovora o transportnoj zajednici nije jasno šta je zapravo jednoglasno odlučio Savjet ministara. Pitanje svih pitanja ostaje ko će u zajednici predstavljati Bosnu i Hercegovinu. Članovi Savjeta ministara o tome su dali potpuno suprotne izjave. Isto tako, potpuno suprotne izjave iz Bosne i Hercegovine dolaze i o pitanju Pelješkog mosta. Jednoglasno dana jučerašnje sjednici Savjeta ministara donijelo je bar tri različita stava BH ministara o pitanju ko će Bosnu i Hercegovinu predstavljati u transportnoj zajednici, dok je za predsjedavajućeg Savjeta ministara Denisa Zvizića to bez kompromisa ministar transporta i komunikacija Mirko Šarović i danas je pokušao da razjasni šta je tačno dogovoreno insistirajući na kompromisu. Suština zaključaka je da će se pitanje koordinacije, zauzimanja stavova u okviru transportne zajednice i predstavljanje u tijelima transportne zajednice zajednički dogovoriti unutar tri ministarstva Republike Srpske Federacije i Bosne i Hercegovine. Jedan dio članova Savjeta ministara je želio da se ova rečenica ili dio rečenice predstavljanja izbaci. Dok Šarović insistira da će to pitanje biti riješeno kompromisom, mnogi strahuju da će Srpska izvući deblji kraj. Staša Košarac kaže, bez jasnog i vidljivog predstavljanja Republike Srpske, pitanje transportne zajednice ne može biti riješeno. Po procedurama, s obzirom na riječ o ugovoru međunarodnog karaktera, predsjedništvo mora dati svoje mišljenje. Mislim da u ovom slučaju Mladen Ivanić ne treba da dozvoli da taj sporazum prođe i da bude prohodan kroz predsjedništvo da ga zaustavi, jer jednostavno smatramo da se moraju artikulisati i moraju se uvažiti svi stavovi Vlade Republike Srpske kada je u pitanju ovaj sporazum. Republika Srpska insistirala je na jednakoj predstavljenosti u transportnoj zajednici. U skladu sa Ustavom i mehanizmom koordinacije, prijedlog je Srpske bio je da Bosnu i Hercegovinu u transportnoj zajednici predstavljaju sva tri resorna ministarstva, po jedno na svakih 8 mjeseci. Ako ne može rotacija BiH u transportnoj zajednici, onda treba predstavljati delegacija, stave premijerke Srpske. Dakle, sam ugovor je jedna stvar, a što se tiče konstatacije Mirka Šarovića da je navodno Savjet ministara donio neki kompromisni zaključak o koordinaciji, to nije tačno, osim ako Savjet ministara nije sam sa sobom napravio neki kompromis, jer s nama nisu o tome ni razgovarali, a kamoli postigli kompromisno rješenje. Kompromisa u BiH nema ni kada je riječ o Pelješkom mostu. Dok Hrvati i Srbi Hrvatskoj ne osporavaju pravo da na svojoj teritoriji gradi, Bošnjaci se protive projektu. Iako bi ovome trebali dati posljednju riječ u predsjedništvu, se time još nisu bavili. Kada bude to na zvaničnim organima, ja ću tada reći i svoje stavove. Dakle, ne komentarišem apsolutno međusobnu bitku političara iz federacije u kome iz jednog naroda jedan ministar podržava, a iz drugog naroda drugi ministar osporava i oba se pozivaju na BiH. Zbog krize u odnosima Bosne i Hercegovine i Hrvatske u slučaju Pelješkog mosta, zamjenici predsjedavajućeg predstavničkog doma Šefik Džaferović i Doma naroda parlamenta BiH Safet Softić pozvali su Evropsku komisiju da posreduju u rješavanju spornih pitanja do početka izgradnje.